Švicarsko-hrvatski program suradnje podupire brojne aktivnosti u Hrvatskoj kroz projekte razminiranja i društveno-gospodarske integracije i unapređenja vodoopskrbne infrastrukture, te kroz osiguravanje preduvjeta za uspješne znanstveno-istraživačke projekte, promicanje partnerstava i bilateralne suradnje hrvatskih i švicarskih neprofitnih organizacija i promicanje doprinosa civilnog društva, gospodarskoj i društvenoj koheziji. Switzerland wants to contribute to strengthen the civil society in Croatia and also to encourage citizens to engage. A strong and well-organized civil society deliver important services for the society, things about social services, but also advocate for important issues. Pa nama je švicarski program posebno važan, mislim i drugim udrugama, zato što je on otvorio neke nove obzore suradnje sa organizacijama u Švicarskom, ubrzuje to prebacivanje znanja i iskustva, što nama još uvijek treba. Jako su sve te priče išle konkretno, jako su išle nešto smisleno, nešto što nam već sad može poboljšati živote. Jako pričamo o lokalnom ekonomskom razvoju, jako pričamo o obrazovanju za održivi razvoj. Kroz ovaj program dodijeljeno je više od 43 milijuna kuna za 52 projekta organizacija civilnog društva u okviru 2 natječaja koje je raspisao Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske. Puno manje birokracije nego na nekim drugim projektima, puno podrške od strane Ureda za udruge i definitivno bi ponovili ovakvu suradnju.